Alma Hođić i Mirsad Begić nakon hiljada ispaljenih metaka dostigli su međunarodni nivu u streljaštvu. Tako oni ovog utorka idu na svjetski kup gdje će se okupiti najprestižniji takmičari u streljaštvu za osobe sa invaliditetom. Put do ovog uspjeha nije bio lak. Trebalo je prije svega priča Alma srušiti predrasude i samosputavanje. Ja iz svog iskustva mogu reći da mi moramo baš duplo više nego osobe koje nemaju invaliditet da, da se dokazujemo da bi društvo prihvatilo tu ono što sam ja. Ja kažem, dok sam bila manja, baš sam bila odbačena od svih. Prvo od škole, pa dali I onda vremenom, malo pomalo u društvu. A malo pomalo je Alma osvajala i zapažene rezultate od prvog mjesta u kupu federacije do titule najbolje sportistkinje i državne prvakinje. I ono što, što bi voljela da i drugi osobe sa invaliditetom, ne da na prvom, kad neko kaže nešto ne možeš, nemoj odustati, nego trudi se i dalje. I ovo mi je bilo, ono, jedan od dokaza da osobe sa invaliditetom mogu te kako doprinijeti zajednici i biti dio društva. U Alminom društvu na svjetskom kupu će biti i direktor kluba i instruktor Bećir Džinić, koji će joj asistirati tokom gađanja mete. Ne mogu reći da više uživam od nje, ali iskreno gađati sa njom, pripremati joj, što kažu, nišansku liniju, sve one radnje koje ona nije u prilici da radi je nešto što meni stvara užitak i zašto sam ja u stvari ovdje. A u ovom sportu i tekako uživa i Mirsad Begić u čijoj biografiji je zabilježena i titula državnog prvaka u streljaštvu. Mirsad je osim sjajnih rezultata zavrijedio i zaposlenje, pa je on trenutno i zaposlenik ovog živiničkog kluba. I on evo drugu godinu radi kao naš član kao osoba koja stvarno doprinosi i svojim radom, a naravno i onim rezultatima koja vraća, da kažem, ako ima potrebe da ušte vraća svojim pogodcima u desetku, vraća ono što mu klub daje. No i za ovog blještavila i uspjeha brojne su tegobe i teška nastojanja da se dođe do finansijskih sredstava. Tako je više od 5000 maraka potrebno za takmičenje jednog učesnika na svjetskom kupu. S druge strane, porazna je činjenica da se iz budžeta grada Živinice izdvaja samo 1000 maraka za ove sjajne sportiste. Ipak u klubu uspjevaju doći do sredstava, a gradonačelnik Živinica im je, osim obećanja da će u budućnosti biti drugačiji, obezbijedio i dvije puške sa kojima idu na ovo prestižno prvenstvo. Sa ovako niskim primanjima iz budžeta je uspio ovaj, obezbijediti takve rezultate. Smatram da je ovo jako sofisticiran sport, sport koji ima jako puno troškova i istog razloga one, apelovat ćemo na gradske viječnike da u budžetu za sljedeću godinu ili ukoliko budemo imali rebalans u ovoj godini, se odma automatski uvrsti. Ovo nam, je, ovo nam je, dakle, pouka da ovakve klubove moramo stimulisati ranije a ne tražiti naknadno ovaj izlazi iz situacije u kojoj se naču. Nažalost, takav pristup je i do sada koštao brojne sportiste vrhunskih ostvarenja širom naše zemlje. Tako neće biti ovaj put, poručili su Mirsad Jalma, koji će u Osijeku od 25. do 30. jula braniti boje Bosne i Hercegovine, a cilj im je, kažu Jasan, pogoditi centar više puta od drugih takmičara i donijeti medalju. Stvari su, čini se, jednostavne kada ih rade profesionalci.